Da bi nam bilo što bolje u trenucima kada nam je potrebno lečenje, neophodno je ojačati takozvani treći stub zdravstva, zastupanje i promovisanje prava pacijenata. Time se bavi nevladina organizacija Inicijativa Snaga pacijentima, koja raspolože podacima o većem procentu javljanja zaštitnicima onih čija su prava povređena. Javljaju se zaštitnicima prava, ja mogu da kažem, s ponosom više nego ranije. Mislim da je to, da smo tome malo doprinili čak i mi, s obzirom na to da smo saradnjom sa zaštitnicima prava pacijenata uspeli da oslobodimo malo ljude i da oni vide da zapravo poenta jeste u tome da se obrate zaštitniku, da kažu koji su njihovi problemi, zato što se suprotno zdravstveni sistem Srbije neće ni popraviti ni razvijati. Korisnici zdravstvenih usluga trebalo bi da znaju da imaju svoja prava, kao i šta će se desiti ukoliko ona budu uskraćena. S obzirom na to da bi trebalo da se žali zaštitniku, zaštitnik je pre svega pravnik, osoba koja poznaje zakon o zdravstvenoj zaštiti, tako da pacijent prvo treba njemu da se požali, zatim zaštitnik utvrdi da li je to zapravo bila povreda njegovih prava, odnosno povreda zakona ili ne, pošto nekada se dešava da pacijenti da se žale i za neke stvari koje su, na primjer, neljubaznost, koja zaista nije povreda njihovih prava. Tako da se prvo utvrdi da li je zapravo njihovo pravo povređeno, zatim im zaštitnik savjetuje na koji način oni mogu da reaguju kada je povreda njihovih prava u pitanju, odnosno da li će se obraćati kasnije direktoru bolnice, odnosno da li će se obraćati advokatu, da li će se uopšte pokretati neki postupak disciplinski unutar bolnice ili van bolnice, ali to je već pravna procedura koju poznaju sami zaštitnici prava pacijenata. U posljednje dve godine pokrenute su disciplinske procedure u slučajevima povreda težih prava. Kako su se završile blaže povrede, nema informacija. Da bi se u Srbiji zdravstvo podiglo na viši nivo, a zaštitnici prava pacijenata bili efikasniji, Inicijativa Snaga pacijentima organizuje seminare. Eminentni predavači naučit će učesnike na koji način mogu razvijati udruženja pacijenata i položaj u zdravstvenom sistemu. U Novom Sadu seminar će biti održan 10. februara u hotelu Park.